Učenicima i profesorima Mješovite srednje škole Banović, zahvaljujući donaciji Univerziteta Finra, u buduće će na raspolaganju biti 5 novih računara. Značaj je tim veći što je uz računare donirano i nekoliko vrijednih računarskih programa koje koriste i brojne domaće kompanije. Dakle, mi želimo zaista svim ekonomskim školama na Tuzlanskom kantonu omogućiti da učenici, pogotovo završeni razred srednje ekonomske škole, stiču praktično znanje i vještine za vođenje poslovnih knjiga i da rade na računarima na kojima rade i knjigovođe i računovođe u praksi. Mi ćemo praktično omogućiti i obuku na Univerzitetu Finra Tuzla za profesore koji rade na predmetu knjigovodstva, dakle da steknu oni prvo znanja i vještine iz tih novih programa, to su novi programi, dakle gdje će oni praktično usvojiti rad u tim programima i onda da mogu to prenijeti na učenike i već ćemo negdje do polovine ovog mjeseca organizovati za njih obuku, dakle i svi ovih škola kojima su uručene donacije. Moram kazati da mi sa Univerzitetom Finra iz Tuzle sarađujemo još otkako su i nastali, znači dugo godina. Danas nam je posebno zadovoljstvo dočekati i ugostiti ih, zato što su, kao što profesor reče, došli sa obrazom. Naime, danas smo dobili donaciju 5 računara na kojima su instalirani programi koji su potrebni, pravi programi, moderni, na kojima će učenici naravno steći prava praktična znanja za buduće zanimanje. Donacija računarske opreme omogućit će učenicima da uz pomoć profesora stručni dio nastave obavljaju na daleko kvalitetniji način. Do sada nisam na praksi imala priliku da radim u nekim programima. Evo, trenutno smo dobili tu mogućnost da u ovom kratkom vremenu dobijemo da možemo raditi na tim programima. Iskreno se zahvaljujem Finra fakultetu što su nam omogućili jedno još iskustvo. Praktična nastava koju mi imamo u toku našeg nastavnog procesa je jako zanimljiva i motiviše nas na stvaranje vlastitog biznisa. I iskoristila bih ovu priliku da se zahvalim u ime svih učenika ove škole, Fakultetu Univerziteta Finra u Tuzli, što su nam omogućili da iskušamo svoj rad i u ovom programu. Mješovita srednja škola Banović samo je jedna od 6 škola koje su na području Tuzlanskog kantona dobile ovu vrijednu donaciju. Osim Banovića, računari su ranije uručeni ekonomskim školama u Tuzli, Lukavcu, Gračanici, Srebreniku i Gradačcu.